Zajedno sa delegacijom Narodnog fronta prisustvovaću u Svesrpskom saboru, izjavila je Jelena Trivić, predsjednica Narodnog fronta. U svakom slučaju, ukoliko bude prostora za diskusiju na temu budućnosti srpskog naroda u Republici Srpskoj i BiH, planiram ukazati na štetu koju je Milorad Dodik nanio i još uvijek nanosi našem srpskom narodu, ne samo u Srpskoj, nego svim Srbima u regionu, pa tako i u Srbiji, poručuje Jelena Trivić. Ona dalje navodi da bi najbolje za srpski narod bilo kada bi Milorad Dodik na Svesrpskom saboru saopštio da se povlači iz političkog života i da će ugasiti SNSD.